Planovi su da, znači, učestvujemo na smotrama. Ovdje smo danas obavili opštinsku smotru dečijeg folklora. Kako nam je selektor Radovan Grčić rekao, idemo i dalje na zonu. Sve naše grupe RD-vičke, znači, idu dalje na zonu. Postaćemo možda i na pokrajinu, vidjet ćemo. Uglavnom, što se tiče naših igračkih društava, igračkih grupa, spremamo se za festival Zlata brana u Kisaču, za Tancuj tancuj festival odraslih. Također će nam se i odrasla ova grupa sprema se i za opštinsku smotru folklora. Onda imamo jedan izlet, rekli bismo, sa učešćem naše grupe u Slovačkoj u Dulovcima.